Povod okupljanja je, dakle, nastavak onoga što smo započeli prošle godine u maju, kada smo potpisivali ugovore za sredstva na našim konkursima za finansiranje i sufinansiranje izrade projektno-tehničke dokumentacije za potrebe naših ustanova, od predškolskih ustanova, osnovnih i srednjih škola do domova učenika. Tada smo, da se podsjetimo, potpisali 223 ugovora i odobrili sredstva u iznosu nešto više od 48 miliona dinara za ukupno 200 ustanova u pokrajini. Tada sam govorio o tome koliko je važno da pomognemo ustanovama da obezbede sredstva za projektnu tehničku dokumentaciju i time steknu preduslov za učestvovanje na različitim konkursima, kako kod nas, tako i u Republici i u lokalu. Naredni korak bio je rebalans budžeta pokrajinske vlade u junu prošle godine, kada su obezbeđena sredstva na osnovu kojih je raspisan konkurs za rekonstrukcije, adaptacije, sanacije naših objekata u ukupnoj vrednosti od 253 miliona dinara. Zatim, u avgustu 2017. godine potpisali ugovore na osnovu ovog spomenutog konkursa sa 76 naših ustanova kojima su odobrena sredstva u konkursu i to 12 predškolskih ustanova, 38 osnovnih, 20 srednjih škola i 6 domova učenika. Ova sredstva uložena su u ustanove koje se nalaze na teritoriji čak 36 lokalnih samouprava od ukupno 45 koliko ih ima u Vojvodini, a napravljen je pomak u smislu poboljšanja uslova za 28.500 dece i učenika. I konačno, dolazimo do ove godine, u februaru raspisan je novi konkurs za iste namene za 2018. godinu, a to je i direktan povod da se danas ponovo okupimo. Na konkurs je usmereno 150.366.000 dinara i nivoji su isti kao i prošle godine, to je osnovno obrazovanje sa iznosom od 95 miliona dinara, srednje obrazovanje 33.800.000 dinara i učenički standard sa 11.871.000 dinara. I imamo predškolske ustanove, naravno, još to je 9.695.000 dinara. Pristiglo je mnogo prijava, ukupno 232 prijave, za sredstva 8 puta više nego što smo konkurs raspisali, to je za ukupno 1.183 miliona dinara i na bazi prioriteta merila, imajući u vidu koje ustanove su prethodno već dobile u prethodnim krugovima, zavisno od onih kriterijuma koje smo zacrtali, a to je bezbednost dece, to su sanitarni čvorovi, to je izolacija, grejanje. Ukupno 53 naših ustanova dobiju sad sredstva na bazi ovog konkursa, od njih 31 osnovne škole, 11 srednjih škola, 15 domova učenika i 6 predškolskih ustanova. I dalje nam je cilj da obezbedimo odgovarajuću infrastrukturu u prosveti, saglasno svetskim standardima, koja zadovoljava potrebe novog tehnološkog razvoja, kao i o potrebi da vodimo računa i dalje o potrebi kontinuiranog finansiranja u objekte koje koriste obrazovne ustanove. Svaki od ovih prethodno nabrojanih koraka dokazuje našu odlučnost.
da istrajemo i da nastavimo ka cilju, a to je obezbeđivanje boljih uslova za boravak i rad u prosvetnim ustanovama, imajući na umu pre svega interes dece koja pohađaju te ustanove. Uz dobru organizaciju, međusobnu podršku i predan rad, verujem da ništa nije nemoguće.